Assalamu alaikum, večera ste govorili o mezhebima. Pitanje glasi koji su mezheb vehabije, odnosno da li je to mezheb i sam termin vehabije, ako možete da pojasnite. Da li ste vi vehabije? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu rasulillah. Zbog neproučavanja islama, muslimani često otprimaju propagandu koju vode oni kojima je stalo da muslimane zavađaju, da među muslimanima stvore nekakvu svijest kako postoji nekakva skupina koja ima na stranu učenje pod imenom Vahabije. I žalosno je to da od krugova koji se nekad pozivaju da su školovani, obrazovani, da su knjigu čitali, da se stavaju u poziciju da govore i pišu knjigu pod imenom Vahabije i slično, a u stvari Vahabije kao pokret nikad nije postojao, niti ima. Samo se radi o tome da je čovjek pod imenom Abdul Wahhab rahmatullahi alejhi od uleme koji je pozivao dosljednom izvornom učenju na arabijskom poluostrvu, koji nije se povodio za slijepim mišljenjima ove ili one skupine, vraćajući ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na izvore vjere Kur'ana i sunneta. Onda neki kad vide čovjeka ovdje ili ondje u Evropi da želi da svoje vjerovanje temelji na riječi Allaha i na riječi njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, biva prozvan Vahabijom. A Vahabije nikakav pokret nisu, niti je koga osnovao, niti ima. Innana nahnul muslimun, mi smo muslimani. I to je ono što treba svako da se tim ponosi, a svaka etiketa mimo toga, mu'minun, muslimun, to je ono kako nas Allah subhanahu wa ta'ala nazvao, koji slijedimo njegovu riječ i vjerujemo. A oni koji cijepaju i žele muslimane da razdvajaju na ovu ili onu skupinu, ja sam ovaj mezheb, onaj mezheb, takvo al-hizbijat, kaže Jelle še'nuhu, kullu hizbin bima ladejhim farihun. Svaka skupina želi da kaže za sebe da je njenovo ispravno, a drugo nije. To nije osobina muslimana, nego musliman slijedi Allahovu riječ njegova poslanika i poziva svakoga drugoga koji nije na uputi da prihvati pravi put i bude od onih koji će se sačuvati Allahove kazne i prokletstva i ovoga i onoga svijeta. A teško onome ko na ulemu ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pogrdnim nazivima se oglasi, bilo javno, bilo tajno, ti takvi zaslužuju Allahovu prokletstvo i kaznu na ovom svijetu prije onoga. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovakvi momenti dođe ovaka da muslimani saznaju i prouče i nauče, pa da ih ne gledaju nikada. Ako vide kod nekoga dosljedno slijedjenje sunneta poslanika sallam, da se raduju i da oni mole Allah subhanahu wa ta'ala budu takvi, a nikako Vahabije kao pokret i ta sekta ne postoji, samo izmišljena stvar kako bi se muslimani napadlali i kako ne bi bili dosljedni sljedbenici ummet Muhammeda sallam.